Dobar vam dan iz studija informativnog programa ovog kanala. Ja sam Maida Spahić, a evo što između ostalog izdvajamo iz dnevnika. Tjeskoba i strah vladaju Libanom. Izrael napada bez upozorenja. Ne raditi nedjeljom san je mnogih trgovaca u federaciji. Radnici i poslodavci većinom podržavaju, ali postoje i oni protiv. Posla ima, radnika nema. U Bosni i Hercegovini radi sve veći broj stranih državljana. U izraelskim napadima na Bejrut, glavni grad Libana, ubijeno je 6, a ranjeno 7 osoba. Iz Ministarstva zdravstva Libana navedeno je da je Izrael izveo zračni napad na kuću u okrugu Al-Bashura na zapadu Bejruta. Zvanična Libanska nacionalna novinska agencija također je objavila da je u Bejrutu izvršeno 17 napada, posebno u regiji Dahije. Najmanje 3 projektila su lansirana na 4. Muavad i El American u regiji Dahije u Bejrutu. Na objektima i vozilima na tom području pričinjena je velika materijalna šteta. Od 23. septembra Izrael je pokrenuo masovne zračne napade na ciljeve Hezbollaha širom Libana, u kojima je ubijeno više od 1000 i ranjeno više od 2950 ljudi. Međunarodna zajednica je upozorila da bi izraelski napadi na Liban mogli eskalirati u širi regionalni rat. Ministarstvo vanjskih poslova Bosne i Hercegovine preporučilo je građanima da ne putuju u Liban, Palestinu i Izrael. Državljanima Bosne i Hercegovine ne preporučuje se putovanje u Liban, imajući u vidu trenutno stanje i pogoršanu sigurnosnu situaciju, a onima koji su u toj zemlji savjetovano je da se u slučaju potrebe obrate ambasadi Bosne i Hercegovine u Amanu. Ne preporučuje se ni putovanje u Palestinu, posebno u pojas Gaze, kao ni na zapadnu obalu. Građani naše zemlje koji se nalaze u toj zemlji u slučaju potrebe mogu se obratiti ambasadama u Amanu ili Kairu. Državljanima Bosne i Hercegovine također se ne preporučuje ni putovanje u Izrael. Oni koji su u toj zemlji u slučaju potrebe trebaju se obratiti ambasadi Bosne i Hercegovine u Tel Avivu. Prema riječima ministra, savjetnika u ambasadi Satka Bitange, prema dosadašnjim informacijama, u Libanu se nalazi ukupno 8 državljana Bosne i Hercegovine s kojima je osoblje u kontaktu. Iran je odobrio letove na svojim aerodromima nakon što su obustavljeni nakon raketnog napada na Izrael. Domaći i međunarodni letovi bili su prizemljeni iz sigurnosnih razloga do 5 sati jutros. Glasnogovornik iranske organizacije civilne avijacije Džafar Jazarlu potvrdio je nastavak. Iran je u utorak ispalio 200 projektila na Izrael, što je njegov drugi direktni napad na svog velikog neprijatelja. Izraelski zvaničnici obećali su odgovoriti na napad. Američka kompanija Planet Labs objavila je satelitske snimke izraelske baze Nevatim 2 dana nakon raketnog napada Irana. Prema pisanju izraelskih medija, na satelitskim snimcima prikazani su hangari za avione, a na kojima se mogu primijetiti oštećenja. Ono što treba naglasiti, prema pisanju izraelskih medija, navedeni satelitski snimci prošli su kroz određenu cenzuru unutar izraelskih vojnih krugova. Izraelska vojska je ranije priznala kako je Iran ciljao nekoliko zračnih baza, ali su naveli da u tim napadima nisu zabilježena veća oštećenja. Predsjednik Irana pak održao je danas sastanak s članovima političkog predstavništva Hamasa u Dohi, te je poslao još jednu poruku izraelskoj vlasti. Zapadne zemlje su dale lažna obećanja Iranu i pozvale ga na suzdržanost kako bi se postigao sporazum o prekidu vatre u Gazi. Ipak, nastavak izraelskih zločina natjerao nas je da uputimo oštar odgovor Izraelu, rekao je predsjednik Irana. Ono što je definitivno, ako izraelski režim učini još jednu najmanju grešku, dobit će mnogo jači odgovor, poručio je. Manje je pažnje posvećeno Gazi zbog brzog mijenjanja situacije u Libanu dok Izrael napada, no stvarnost je takva da se borbe u Gazi iz dana u dan produbljuju. Zapravo nije bilo značajnih promjena. Broj žrtava među civilima i dalje raste. Ljudi ovdje vjeruju da se izraelska vojska fokusirala na napade na centre za evakuaciju. Od početka oktobra najmanje 3 su napadnuta, a do sad je ubijeno 27 Palestinaca. Borbe i dalje bjesne u južnom Rafahu. Ovaj razoreni grad bio je svjedok teških borbi više od 4 mjeseca. Vojno krilo Hamasa jučer je objavilo video snimke žestokih uličnih borbi koje se tamo vode. Ljudi su zarobljeni u malom komadu zemlje zvanom El Mavasi, koji je doživio sve vrste izraelskog bombardovanja. Izraelska vojska djeluje na 2 fronta, što pokazuje da se borbama ne nazire kraj.
Rusija je danas saopćila da je poslala 33 tone humanitarne pomoći u Liban, gdje su izraelski ratni avioni izveli vazdušne napade na glavni grad Bejrut tokom noći. Specijalni avion prevezao je 33 tone humanitarne pomoći po nalogu predsjednika Vladimira Putina i ministra za vanredne situacije Aleksandra Kurenkova, navodi se u saopćenju Ministarstva za vanredne situacije. Dodaje se da pomoć uključuje hranu, osnovne proizvode, lijekove i agregate. I dok Rusija šalje pomoć Libanu s jedne strane, s druge vrši napade na Ukrajinu. Najmanje 10 osoba je povrijeđeno u ruskom napadu na stambenu zgradu u ukrajinskom gradu Harkov. Ukrajinski predsjednik Volodimir Zelenski je potvrdio da je Rusija pogodila stambenu zgradu u Harkovu. Da bi zaustavila takve napade Rusije, Ukrajina mora dobiti neophodnu i što je najvažnije dovoljnu pomoć od svijeta i svojih partnera. Svaki lider tačno zna šta treba da se uradi. Važno je da se donese odluka, istakao je Zelenski. Gradonačelnik Harkova Igor Terehov objavio je da je u napadu povrijeđeno 10 osoba, a među njima je i 13-godišnjak. Načelnik vojne uprave grada Kijeva Sergej Popko naveo je da je Rusija sinoć pokušavala da napadne Kijev koristeći bespilotne letjelice. Popko je naveo da je upozorenje za zračni napad trajao duže od 5 sati i da je oko 15 bespilotnih letjelica oboreno oko Kijeva. Dnevnik nastavljamo vijestima iz Bosne i Hercegovine. Budi li se bosansko-hercegovačka diplomatija? Iako još uvijek ovdašnji politički lideri svugdje idu kao posvađani ukućani, napretka kao nekako da ima. Bosansko-hercegovački zvaničnici odlaze na važne adrese, a zovu, pišu i svraćaju nam evropski i svjetski lideri. Diplomatsko-konzularna mreža Bosne i Hercegovine godinama služi za udomljavanje stranačkih kadrova, često onih koji su neuspješni u samoj državi, za koju onda imaju obavezu lobirati. Oni ipak više lobiraju za šefove. Ponekad ni to, prosto ne urade ništa. 4 godine je BH diplomatiju predvodila ministrica Bisera Turković. Mnogo je putovala, sastajala se i slikala. Manje radila, pa je tako sa službenog puta umjesto vakcina donijela hurme. Umjesto širenja kruga prijatelja, zaboravljali su nas i stari. Sada već skoro 2 godine BH diplomatiju vodi Elmedin Konaković. Kažu da se difovac ne razumije mnogo. Ipak promjene se vide. Zato što se potrudio u stvari da u Ministarstvu spoljnih poslova napravi jedan drugačiji sistem, puno dinamičniji, puno otvoreniji i puno bolji. Mogu izneti veliki broj kritika na račun gospodina Konakovića, ali hoću da kažem da se ipak osjeća neki mali polet, da se osjeća nešto što se drugačije posmatra. Diplomatija i vanjska politika odraz su unutrašnje. Stoga je jasno da skoro svugdje idemo kao posvađani ukućani. No važno da idemo. Probudilo se i predsjedništvo Bosne i Hercegovine. Pred Generalnom skupštinom UN-a i Vijećem sigurnosti govorili su već nekoliko puta. Istina, nijednom usaglašeno. Bivši BH diplomata Slobodan Šoja za O kanal kaže da to što svaka od 3 strane istupa sa različitim stavovima u svijetu izaziva mučan utisak i stvara vrlo lošu sliku. Zbog toga se, što bi se reklo, sve što kažemo primi k znanju, ali malo ko nas shvata ozbiljno. Promjenom vlasti prije 2 godine na određen način promijenio jedan bitan karakter vanjske politike. Ona je manje konfliktna. Mislim da je povraćeno u određenoj mjeri i povjerenje koje Bosna i Hercegovina uživa djelovanje ministra Konakovića i u Briselu, što je vrlo bitno. BH diplomatiju u poletu prate isti stari problemi. Povlačiti se, kažu naši sagovornici, ne smijemo, a ofanzivu prema Evropskoj uniji obavezno moramo nastaviti. Odnosi sa komšijama također mogu i moraju biti puno bolji. Diplomatija u Bosni i Hercegovini na jednu stranu, ali stvarni život građana Bosne i Hercegovine na drugu. Ne raditi nedjeljom, san je mnogih trgovaca u federaciji. Dugo se o njemu raspravljalo, ukazivalo na prednosti i mane, ali ovog puta je gotovo. Vlada federacije usvojila je prijedlog zakona o unutrašnjoj trgovini kojim se planira uvođenje neradne nedjelje za radnike u trgovinskom sektoru. Ovaj zakon koji je predložilo Federalno ministarstvo trgovine usklađen je s evropskim standardima i propisima te donosi brojne novine u oblasti trgovine.
Mišljenja o neradnoj nedjelji su oprečna. Radnici i poslodavci podržavaju, a postoje i oni koji su protiv. Zastupnik u predstavničkom domu Federacije Admir Čavalić smatra da zabrana rada nedjeljom vodi kršenju prava radnika i da su zakon izlobirale pojedine grupe s ciljem lične koristi, pomenuvši pritom velike trgovinske lance, naftne kompanije te religijske zajednice. Mišljenja sam iskreno da je riječ o populizmu i da se zaista lažno komunicira od strane vlade Federacije Bosne i Hercegovine da je riječ o nekakvoj neradnoj nedjelji. Zašto je to tako? Pa prije svega jer ne možete zakonom unutrašnjih trgovini regulisati radnička prava, socioekonomski položaj radnika ili uopšteno dakle pitanje rada, to se radi kroz zakon o radu. Što znači da zaista neko da hoće da uvodi neradnu nedjelju u Federaciji Bosne i Hercegovine, pola Bosne i Hercegovine, to bi radio na način da mijenja zakon o radu i to je jasno svima, jasno je svima u parlamentu, mojim kolegama, međutim nekako se određeni pojedinci pretvaraju kao da je to neradna nedjelja. S druge strane, i sindikata trgovine kažu da su dugo istraživali i da se ispostavilo da trgovci žele slobodnu nedjelju. Predsjednica sindikata rekla je da radnici žele da su nedjeljom kući, a ne na radnim mjestima kada privilegovana javnost želi biti u tržnim centrima. Apsolutno, podržavamo ovaj zakon o unutrašnjoj trgovini, odnosno ovo specifično što se tiče rada, odnosno zabrane rada nedjeljom i praznicima, to je taj član 17. Ipak Čavalić tvrdi da je riječ o zamajavanju javnosti. Radnici možda neće biti u trgovinama, ali će nedjeljom raditi u skladištima i u svakom slučaju neće biti kući. Riječ je zaista o jednom dobro upakovanom populizmu, s druge strane koji je obilježen sa brojnim interesnim lobijima, prije svega od velikih trgovinskih lanaca. Od ovog će svakako profitirati i benzinske pumpe, drugstore 24 sata gdje su katastrofalni uslovi, radi gdje ljudi radi 24 sata, noćne smjene itd. I s druge strane, dakle, cijenu navedenog će platiti vjerovatno radnici, kao što se pokazalo u primjeru Goražda, primjeru Bijeljine, primjeru Mostara. Naravno da očekujemo da će biti i opstrukcija, dakle da će biti i zloupotreba. I naravno da onog momenta kada ovaj zakon, ako on dobije podršku parlamenta, tu se ne zaustavlja rad na ovom projektu. Dakle, nama je u interesu i nama je nekako naša misija je upravo da spriječimo da se te zloupotrebe ne dešavaju, a one će se dešavati, to je nesumnjivo, s obzirom da svi zakoni koji se nažalost u Bosni i Hercegovini generalno donose, uvijek se nekako donose i sa unaprijed pripremljenim, da tako kažem, rupama. Istraživanja su provedena u prethodnom periodu. Svaki drugi ispitanik koji radi u trgovačkoj djelatnosti radi 3 ili više nedjelja u mjesecu, a 51% radnika radi praznicima. Dok jedni sanjaju neradnu nedjelju, drugi bi da pronađu posao. Posla ima, ali radnika nema. Došli su stranci. Ovo je ukratko priča na koju možete bez pretjerivanja naići svaki dan u našoj zemlji. Radnici ne kriju da im je drago što se poslodavci svaki dan žale. Kažu, stigla bahatost na naplatu. Poslodavci bi tvrde dali više plaće, ali ne mogu, a i kad mogu, ima poslova koji domaćim radnicima više ne dolaze u obzir. Bosna i Hercegovina ima preko 300.000 nezaposlenih. Hiljade nezaposlenih, ali eto opet radnika nema. Zbog toga zaštitne kacige na bosansko-hercegovačkim gradilištima nose strani radnici. Nedostatku radne snage, tu se vjerovatno od strane poslodavaca misli na radnike određenog profila, dakle za određene ekonomske oblasti, tipa građevinarstvo, tradicionalno. Vidimo sada dakle u nekim prerađivačkim industrijama da fali radnika, zatim radnika po pitanju prevoza, skladištenja, nekih logističkih radnji i sl. Nije tačno da je u svim oblastima takva situacija. Vrlo vjerovatno da će postojati sve više i više potreba za uvozom dodatne radne snage, dakle inostrane radne snage. Mislim da se na taj način ne spušta cijena domaćem tržištu rada. Jednostavno, sada postoje neki poslovi koji BH radnici nisu spremni da rade, bez obzira na cijelu rad, odnosno na visinu plate. Zašto? Riječ je o poslovima sa lošim radnim uslovima, dakle negdje gdje možda imate i mogućnost da obolite, negdje gdje je prehladno, pretoplo, ne imate možda stolicu i slično. Dakle, i tu trebamo razumjeti, dakle, mi se vjerovatno nalazimo u situaciju u kojoj se Slovenija nalazila prije nekih 20-25 godina, na način da su naši radnici išli u Sloveniju ne da obaraju cijenu rada za Slovence, već da rade one poslove koje Slovenci nisu spremni da rade.
Svečano je otvoren edukativni centar Memorijalnog centra Sarajevo Kuća Sloboda u sklopu spomeničkog kompleksa Tunel Spasa DB. Kuća Sloboda predstavlja jedan od ključnih elemenata unutar spomeničkog kompleksa Tunel DB, koji je jedinstven kulturno-historijski spomenik u Bosni i Hercegovini. Ovaj kompleks svjedoči o preživljavanju građana Sarajeva tokom najtežih godina krajem 20. stoljeća. Fenomen najduže opsade glavnog grada u modernoj historiji najbolje se može razumjeti kroz ideju, izgradnju i funkciju objekta DB. A njegov bitan dio je upravo kuća porodice Sloboda, koja je 1993. godine postala ulaz i izlaz iz opkoljenog Sarajeva. Ovakav centar ili centar ove vrste koji se otvara u Bosni i Hercegovini značajno je u segmentu da je Ministarstvo odgoja i obrazovanja, ali isto tako i Institut za preduniverzitetsko obrazovanje prepoznali značaj ovog centra na način da je on postao sastavni dio, odnosno nastava koja se bude izvodila u edukativnom centru, će biti sastavni dio redovne nastave za učenike 9. razreda u kantonu Sarajevo. Mi zvančno počinjemo sa tim programom 4. novembra i svi učenici, njih preko 4300 iz kantona Sarajevo će dolaziti, posjećivati ovdje edukativni centar, a nakon toga posjetiti sam tunel Spasa u Butmiru, dok ne rekonstruišemo i ovdje dio tunelske cijevi. Snažan tajfun Kraton pogodio je Tajvan, ubivši dvije osobe i povrijedivši više od 100. Tajfun je donio jake vjetrove i kišu, primoravši vlasti da drugi dan zaredom zatvore škole i urede u svim gradovima i okruzima. Zbog jakih vjetrova i kiše, bez struje je privremeno ostalo 58.109 domaćinstava. Snabdjevanje je kasnije obnovljeno, ali je 3.490 domova i dalje bez struje, saopćilo je Ministarstvo ekonomije. Operator na tajvanskom međunarodnom aerodromu saopćio je da je do sada otkazano više od 200 letova. Privatna preduzeća, uključujući tajvansku berzu, ostala su danas zatvorena. U nekim dijelovima Tajvana zabilježena su i klizišta koja su ometala saobraćaj i blokirala puteve. Za kraj jedna zanimljiva priča iz Kine. Danas ćemo zajedno posjetiti Kineski željeznički muzej da vidimo historijske promjene kineske željeznice. Ćao svima, pozdrav iz Pekinga, ja sam Mia. Željeznica kao ogroman čelični zmaj povezuje planine sa jezerima, a također povezuje prosperitet gradova sa mirom sela. Željeznica nije samo važan način prevoza, poimanja svakodnevni život, već je također svetom historije i kulture. Danas ćemo zajedno posjetiti Kineski željeznički muzej da vidimo historijska promjena kineska željeznica. U Kineskom željezničkom muzeju izloženo je 125 lokomotiva i vozova iz različitih historijskih perioda. Među njima je najstarija parna lokomotiva, lokomotiva proizvedena u inostranstvu, zatim dizelka, vagon za spavanje, specijalni voz za prevoz drevnih rukovodilaca, vagon koji je bio blagova onica i teretni voz. Ovi eksponati pokazuju proces razvoja kineske željeznice od najrazvijene do napredne. To je najstarija parna lokomotiva u Kini. Lokomotiva označena kao Nuda. Proizvedena je 1882. godine. Smatra se blagom muzeja. Lokomotiva je dugačka 4,8 metara. Jako je mala, unutra ima dimnjak, kazan i kabinu za mašinovođu. Ova lokomotiva je 2012. godine uvrštena u listu kulturnih relikvija od prvorazrednog državnog značaja. Kina je ovih godina postigla velika dostignuća u željezničkoj tehnologiji i inovacijama. Nova željeznička stanica za vozova velikih brzina izgrađene su širom Kine. Putnici uživaju u brzoj i komfortnoj vožnji.
Zelena boja je bila najklasičnija boja kineskih vozova stare generacije. Ova električna lokomotiva Shaoshen je efikasnija i štedi energiju u odnosu na tradicionalne barvne lokomotive. To je prva električna lokomotiva koju je Kina nezavisno proizvela, a također je barem svedok modernizacije teretnih vozova. Na početku, za vreme osnivanja NR Kina, ukupna dužina železničkih pruga u celoj Kini iznosila je manje od 22.000 km. Do septembra ove godine dužina kineskih železničkih pruga premašila je 160.000 km, a dužina železničkih pruga za vozove velikih brzina dostigla je 46.000 km. Kina je po tome zauzela prvo mesto na svetu. Trenutno železnica pokriva više od 99% gradova sa više od 200.000 stanovnika. Istovremeno, vozovi koriste satelitski navigacioni sistem Beidou, velike podatke i druge napredne tehnologije. Kineska železnica je od početka imala bliske odnose sa sudbinom države i interesima naroda. Verujem da će kineska železnička mreža biti sve gušća u budućnosti. Ja sam Mija. Vidimo se. Toliko u dnevniku o kanala. Više informacija svakako potražite na našem portalu oslobođenje.va. Do sutra. Doviđenje.